Ovo su vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. U Srbiji je u posljednja 24 sata 2846 novozaraženih koronavirusom. Testirana su 14.193 uzorka, a u posljednja 24 sata preminulo je još 39 osoba. U Srbiji je na respiratoru trenutno 239 pacijenata obolelih od COVID-19. Na novom vakcinalnom punktu na Pazovačkim bazenima juče je cepivo protiv COVID-19 primilo oko 600 građana. Zadržavanje onih koji su došli na imunizaciju bilo je više časovno iz razloga što je elektronska uprava poslala pozive i za vakcinaciju i za revakcinaciju. Nadležni iz Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj apeluju na stanovništvo da bude strpljivo i poštuje mere prevencije. Planom elektronske uprave predviđeno je da danas prvu dozu vakcine primi 440 sugrađana, a drugu 150. Vakcinalni punkt na gradskim bazenima radi od 8 do 20 časova, a za dane vikenda nije predviđena imunizacija građana Staropazovačke opštine ukoliko elektronska uprava umeđu vremenu ne pošalje pozive sa zakazanim terminima. Prema najnovim podacima Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica, novo inficiranih u Staropazovačkoj opštini je 29, dok je broj aktivnih slučajeva 448. Epidemijska situacija u Srbiji se polako popravlja, sve više vakcinisanih, ali su bolnice i dalje pune. Zato mere na današnjoj sednici nisu dodatno ublažene. Koje mere su trenutno na snazi u Srbiji? Na današnjoj sednici kriznog štaba potvrđeno je da se učenici viših razreda osnovnih škola i srednjoškolci vraćaju u školske klupe. Također predloženo je i da cena PCR testa za srpske i strane državljane bude izjednačena, odnosno da za strance bude spuštena sa 18.000 na 9.000 dinara. Na današnjoj sednici kriznog štaba razgovaralo se o otvaranju unutrašnjosti ugostiteljskih objekata, ali ta odluka još nije doneta i zavisi će od daljeg razvoja epidemijske situacije. Ugostiteljski objekti mogu vršiti šaltersku prodaju hrane i pića, a dostava se može vršiti 24 sata dnevno. Prodavnice prehrambene robe, frizerski i kozmetički saloni, teretane, spa centri mogu raditi do 22 časa. Također i ustanove kulture, bioskopi, pozorišta, galerije i biblioteke. Tržni centri ponovo rade od ove sedmice posle više nedeljnog zatvaranja. Njihovo radno vreme je od 6 do 22 časa. Milan Jan Pilip, predsjednik Kancelarije za Slovakiju u dijaspori sa sedištem u Bratislavi, je posjetio Staru Pazovu, a u delegaciji sa njime bio je i Igor Vencel, zamjenik ambasadora Slovačke republike. Najprije boravio u osnovnoj školi Heroj Janko Čmelik, zatim su gosti otišli u crkvu, također u parohijski dom gde se nalazi centralni arhiv Slovačke evangeličke crkve, gde su se upoznali sa istorijatom i značajem ovih institucija, a susret sa predstavnicima ustanove kulture i Matice Slovačke usledio je u Skudu Heroj Janko Čmelik. U toku svog petodnevnog boravka u Srbiji, Pilip je posjetio nekoliko sredina, ustanove i institucije Slovaka sa ciljem da na terenu i u direktnom kontaktu sa ljudima sagleda stanje, upozna se sa životom pripadnika slovačke nacionalnosti i pruži eventualnu pomoć i podršku. Izgradnja Slovačkog centra u Novom Sadu, koja bi trebalo da počne uskoro uz finansijsku podršku Slovačke, svakako je bila jedna od glavnih tema realizacije ovog projekta. Naime, ova država je odlučila da sredstva koja je Srbija vratila na ime nekadašnjeg duga Jugoslavije prema Čehoslovačkoj preusmeri za potrebe slovačke nacionalnosti u Srbiji. U prostorijama društva Čmelik također je održan sastanak sa predstavnicima Nacionalnog saveta Rusinske nacionalne manjine, čije je predsjednik Borislav Sakač potpisao sa Ljibuškom Lakatoš memorandum o saradnji sa Nacionalnim savetom Slovaka. Ovde ga je pozdravio i predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović, kojim je razgovarao o suživotu dva naroda. Posjet ovom mestu gosti Slovačke je završio obilaskom kuće akademske slikarke Mire Brtka. Na sednici Skupštine opštine Stara Pazova, koja je u ovom sazivu održana osmi put, lokalni odbornici su danas većinom glasova usvojili svih devet tačaka predloženog dnevnog reda.
U prisustvu 46 odbornika i odbornica usvojen je predlog odluke o izmenama i dopunama plana generalne regulacije naselja Banovci, odnosno Stari Banovci, Banovci Dunav i Novi Banovci. Odbornici su raspravljali o odluci o konverziji potraživanja prema štampariji Borba, ali i o odluci o obavljanju komunalne delatnosti zoohigijene, kojom se vrlo precizno uređuje ova oblast u našoj opštini. Razmatrani su i usvojeni većinom glasova predlozi odborničkih grupa u vezi izbora radnih tela Skupštine opštine i to Saveta za budžet i finansije, komunalne delatnosti, zaštitu životne sredine, društvene delatnosti, statutarne komisije, mandatno-administrativne komisije i komisije za predstavke i žalbe. Odbornici su razmotrili i usvojili predlog odborničkih grupa u Skupštini opštine za sprovođenje izbora za savete mesnih zajednica, kao i predlog za izbor članova drugostepene komisije za sprovođenje izbora za savete mesnih zajednica. Odlukom lokalnog parlamenta deo ulice Stevana Popova u Vojki će umesto Partizana iz ovog mesta poneti ime Boška Zekovića Zeke, diplomate, prosvetnog radnika i upravnika Novosadskog pozorišta mladih, takođe poreklom iz Vojke. Jedno od odborničkih pitanja odnosilo se na deo obale i vodnog prostora kod plaže Venecija u Starim Banovcima i početak pripremnih radova za izgradnju hidrotehničkih objekata. Osmoj sednici lokalnog parlamenta prisustvovao je i predsednik opštine Đorđe Radinović sa saradnicima. Staropazovačka opština će ove godine imati 13 predstavnika na pokrajinskoj smotri recitatora, troje u mlađem, četvoro u srednjem i čak šestoro u kategoriji odraslih. Ovo je odluka stručnog žirija u sastavu Miodrag Petrović, glumac Srpskog narodnog pozorišta, Ana Leskovac i Katalin Fazekaš, koji je juče poslušao ukupno 112 snimaka recitovanja kazivača Lepe reči iz Srema u sve tri kategorije. Kako opštinsko koje je održano u martu, tako i zonsko takmičenje održano je online, a pokrajinsko koje je planirano za kraj aprila realizovaće se na isti način. U 29. kolu Srpske lige Grupa Vojvodina Jedinstvo će u subotu u Staroj Pazovi dočekati ekipu Kozare iz Banatskog Velikog Sela. Omladinac će u Pećincima igrati protiv Feniksa 1995, a Dunav će u nedelju u Sakulama igrati protiv Borca. U 25. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug Sremac će u subotu gostovati u Temerinu. Radnički će ugostiti Jugović iz Kaća, u nedelju Podunavac će u Rumenki igrati protiv Jedinstva, dok će Jadran u Golubincima dočekati ekipu Cementa iz Beočina. Sve utakmice počinju u 16:30. Sutra prepodne u južnim i centralnim, a posle podne u severnim krajevima na oblačenje sa kišom, na planinama sneg. Vetar slabi umeren, istočni i severoistočni. Jutarnja temperatura od 0 do 3, a maksimalna dnevna do 12 stepeni. Poštovani gledaoci, bile su to vesti. Hvala vam na pažnji.